أحب الله والإسلام والقرآن والجنة، أحب جحافل الإيمان ترفع راية السنة. أحب الله والإسلام والقرآن والجنة. الواجب على طالب العلم أن يتحرى ما سلك أهله وسلكوا هذه الأمة من الصحابة وأتباعهم بإحسان، والتمسك بظاهر الكتاب والسنة، والحكم بما دل عليه قولا وعملا وعقيدة، ونبذ كل ما خالف ذلك من تأويلات المؤولين وتحريف المحرفين وغلو الغالين، سواء كان ذلك شيعيا أو جهميا أو خارجيا أو معتزليا أو مرجئا أو غير ذلك، ومن طوائف كثيرة. Kaže uzvišeni Allah tabarak wa ta'ala, ovi koji vjerujete, bojite se Allaha dželle šanu istinskom bogobojaznom, što nemojte umirati osim kao pravi muslimani. Allah tabarak wa ta'ala molim da nas učini od onih koji ga se boji istinskom bogobojaznom, što od onih koji će umirati samo kao pravi muslimani. Došli smo do govora pisca da mu se Allah dželle šanu usmiluje, gdje kaže inna Allahu wahidu la sharika le, Allah jedan, nema sudruga. I to smo prokomentarisali u prethodnim predavanjima. Sljedeće što pisac kaže jeste wala shay'a mithluhu, i ništa nije slično poput njega. Ništa nije slično poput njega. Znači ništa nije slično Allahu tabarak wa ta'ala. Znači prvo počeo je da kaže da Allah jedan, da nema sudruga. I sljedeće što je rekao jeste da mu ništa nije slično. I ovaj govor pisca da mu Allah dželešanu smira wala shay'a mithluhu, i ništa nije slično Allahu tabarak wa ta'ala, je govor o kojoj vrsti tevhida? Tevhidu l-asma'i wa-sifat. Govor o Allahovim svojstvima. Znači, o Allahovim tabaraka wa ta'ala, lijepim imenima i svojstvima. I odmah na samom početku da vam kažem, da tako kažem, jedan problem u tahavijskoj akidi, kod imama tahavija, zato što imam tahavi ponekad govor o jednom pitanju razbaca u svojoj poslanici. Pa je tako, na primjer, govor o svojstvima došao na više mjesta u tahavijskoj akidi. Došao na više mjesta u tahavijskoj akidi. Znači, isto tako govor o kadru je došao na više mjesta. Znači, nije, na primjer, uzeo sada da je počeo da govori o svojstvima i da je sve spomenuo na jedno mjesto. Niti da je govorio o kadru pa sve spomenuo na jedno mjesto. Nego mi je govor razbaca u poslanici. I zato ja ću pokušati, uz Allahom djelašanu pomoć, kad budemo, na primjer, govorili sada o svojstvima, da vam spomenem ono što je došlo od govora imama Tahavija na drugom mjestu, u istoj poslanici, što je vezano za svojstvo. Pa kada ako Bog dopije dođemo, znači, do tog govora, znači, na njemu ćemo se samo kratko zadržati. Međutim, kada prvi put spomenemo, kao što je, na primjer, ovdje govor vezano za svojstva, onda ćemo tada govoriti o tome opširnije. Znači da znate, znači, način kako prilazimo ovome. Pa tako vjerovanje u Allahu dželle šanu svojstva imena, Allah nam dao svako dobro, znači podrazumijeva i sljedeće stvari. Podrazumijeva vjerovanje da Allahu tabaraka ve taala pripadaju svojstva imena koja su potpuna i savršena. Znači imena savršenosti i potpunosti. I da su sva Allahu tabaraka ve taala imena i njegova svojstva da su lijepa i da su savršena. Znači da su savršena, što znači da nemaju ni malo manjkavosti. I govor o ovome će doći malo kasnije, opširnije kroz primjere koje će spomenuti imam Tahavi. To je prva stvar. Druga stvar, da Allaha tabaraka wa ta'ala opisujemo onako kako on opisao sebe u Kur'anu i kako ga je opisao poslanik sallallahu alaihi wa sallam u sunnetu. I ovo je glavno da kažemo i osnovno pravilo kod ahli sunnata wal jamaata. Da Allah jalla šanu opisujemo onako kako je Allah tabarak wa ta'ala opisao sebe u Kur'an i kako je opisao poslanik sallallahu alaihi wa sallam u sunnetu. Bez ulaženja u kakvoću toga. I ovo je, da kažemo, vjerovanje ahli sunnata wal jamaata.
Znači, još jednom napominjem i kažem, znači, kako, znači, vjerovanje, onako kako je Allah tabaraka wa ta'ala opisao sebe u Kur'an i kako je opisao poslanik sallallahu alaihi wa sallam u sunnetu, bez ulaženja, bez ulaženja u kakvoću, bez ulaženja u kakvoću toga, bez ulaženja u kakvoću toga. Šta je dokaz ovo što sam rekao? To jeste opisivanje Allaha tabaraka wa ta'ala onako kako je došlo u Kur'an i sunnetu, bez ulaženja u kakvoću toga, dokaz u mjesu Kur'an i sunnetu. I da kažemo desetine i stotine predaja, znači od ashaba, tabina, tabi, tabina, znači da su tako razumijevali Allaha tabaraka wa ta'ala svojstvo. Pa tako od prvi dokaz za tome jeste dio ajeta, znači koji je da kažem i šejh uzeo ovdje, a to je kada kaže wala shay'a mithluhu, a to je kada Allah tabaraka wa ta'ala kaže lejse ke mithlihi shay'un, wa huwa sami'u al-basir. Ništa nije poput njega, on sve vidi i sve čuje. Ništa nije poput njega, on sve vidi i sve čuje. Kako iz ovog ajeta razumijemo ovo prijateljno što smo spomenuli? A? Kako iz ovog ajeta razumijemo? Znači, rekao sam da je vjerovanje ehli sunnata al-đamaata, da Allah dželešanu opisujemo onako kako je opisao sebe i kako je opisao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, bez ulaženja u kakvoću. Ovaj govor koji sam rekao sadrži potvrdu i negaciju. Znači, potvrdu čega, negaciju čega. Da, znači, potvrda, znači, Allahu tabarak wa ta'ala svojstava. Znači, ovdje je potvrda šta? Wahu sami'u al-basir. On sve vidi i on sve čuje. A negacija kakvoće? Lejse ke mithlihi shay'un. Ništa nije poput njega. I zato sva, da kažemo Allahu dželle šanuhu svojstva, su znači između potvrde i negacije. Znači potvrde tih svojstava, onako kako su došli u Kur'anu i sunnetu Allahovog Rasula sallallahu alaihi wa sallam, i negacije kakvoće, negacije čega? Negacije kakvoće toga. Da ne ulazimo u kakvoću toga. I zato ovaj ajet sadrži te dvije stvari. Lejse ke mithlihi shay'un, wa huwa sami'u al-basir. Ništa nije poput njega, on sve vidi i on sve čuje. On sve vidi i on sve čuje. Također od dokaza u sunnetu jeste hadis u Muslimu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem pitao robinje gdje je Allah, pa ona rekla fi sama, na nebesima. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao a'tiqha fa inna mu'mina. Oslobodi je jer je ona šta? Jer ona vjernica. Pa ona pokazala gore da Allah dželle šanuhu na nebesima. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem potvrdio njeno vjerovanje. I rekao je pusti je, oslobodi je jer je ona šta? Jer je ona vjernica. Pusti oslobodi, jer ona šta? Jer je ona vjernica. Jer je ona vjernica. I zatim također još, znači, u predajama sahaba, u govorima imama, mezheba i tako dalje. Znači, sve ukazuje na ovo. I zato kažem, znači, da je ovo osnova vjerovanja prvih generacija. Poimanje Allahu dželle šanu svojstava na ovakav način. I zato je došlo u govoru sahaba, kao što je došlo u govoru Abdullah ibn Rawaha, wa fauqa al-arši rabbul alamina, i iznad arša je gospodar svjetova. Zatim isto tako je došlo u govoru tabiina, zatim isto tako je došlo u govoru imama mezheba, u govoru imama Ebu Hanife, gdje kaže Allah ima lice, ali nije kao naše lice, Allah ima ruku, ali nije kao naša ruka. Znači potvrđivanje onoga što je došlo u Kur'anu i sunnetu bez ulaženja u kakvoću toga. I to je da kažem ono što je priroda čovjeka. Znači fitra ove vjere, nisi da vjeruješ onako kako je došlo. Znači u Kur'anu i sunnetu bez da ulaziš u kakvoću toga. Da kažeš da je Allahova ruka kao naša ruka, znači to je poređenje Allaha tabaraka wa ta'ala sa njegovim, poređenje Allaha tabaraka wa ta'ala sa njegovim stvorenjima. Da je Allahovo lice kao što ljudsko lice, a'udhu billahi ta'ala, od toga, i tako dalje, i tako dalje. I zato vjerovanje koje je najlakše, da kažem, najjednostavnije, najbliže, znači prirodi, fitri čovjeka, jeste vjerovanje da Allaha tabaraka wa ta'ala opišeš onako kako opisao sebe u Kur'anu i sunnetu bez ulazenja u kakvoću toga. Za razliku zato što ćete vidjeti kasnije, znači da praci koji su skrijeni, da nisu ovako opisivali Allaha tabaraka wa ta'ala. I zato kada su u pitanju pravci, kada je u pitanju poimanje Allaha i tabaraka wa ta'ala svojstava, onda znajte da postoje tri pravca, znači od onih koji se pripisuju islamu, znači da postoje tri pravca kada je u pitanju poimanja Allaha i tabaraka wa ta'ala svojstava. Prvi od njih su džahmije, znači Allaha tabaraka wa ta'ala toga sačuva. Znači, od prvih sekti koji su pojavili u historiji Islama,
znači čije začetni Džehm ibn Safwan. Znači prvo su, znači Džehmije. Znači koji su negirali sva Allahove tabarika ta'ala svojstva. Znači negirali su šta? Sva Allahove tabarika ta'ala svojstva. Pa su rekli da Allah ne čuje, pa su rekli da Allah ne vidi, da se Allah tabarika ta'ala nije uzdigao iznadaša i tako dalje i tako dalje. Zašto su ovo učinili? Učinili su ovo radi šubhe, da kažem radi dileme, jer su mislili ako pripišu Allahu tabarika ta'ala svojstva, znači da će ga porediti sa njegovim stvorenjima, da će ga usporediti sa njegovim stvorenjima. Što znači ni u kom slučaju ni ispravno. Zašto? Zato što ako kažemo Allah postoji, Allah postoji istina. Ako kažemo Allah postoji, to je istina. Jest. Ako kažemo mi postojimo, je li to istina? Istina. Jer postojanje je suprotno Adamu, nepostojanje. Znači li to da je naše postojanje, Allah tabarik wa ta'ala postojanje isto? Ne. Znači zato to što određena stvar može da bude da se, da kažemo, da bude ista u nazivu, međutim da ne bude ista u suštini i kad poče. Znači to je bitna stvar. Isto Allah Đelešanu kaže, on čuje. I mi čujemo. Međutim, da li je naš sluh i naše čujenje isto koje Allah tabaraka wa ta'ala? Ne. I zato, znači, ovo je najveći šubhi džahmija. I oni koji su istijedili u nekim svojstvima. Kao što je slučaj Šarije Maturidija. Znači, jeste da su negirali Allah tabaraka wa ta'ala svojstva i straha, da kažemo, da će ga porediti sa stvorenjima. Da će ga porediti sa stvorenjima. Ovo je stvar koja je neispravna i netačna. Jer toliko stvari, na primjer, džahmijama, znači kažemo, mi kažete Allah postoji i mi postojimo. Međutim, da li je Allah tabarik, da li je Allah postoji, naše postoji isto? Znači nema sumnje da nije isto, da se razlikuje. Isto tako, oni koji su negirali neka svojstva ili protumačili, ne onako kako je došlo, prihvatili neka svojstva, isto tako kažemo. Na primjer, Šari Maturidije kažu, Allah neće reći Allah iznad arša, nego će reći Allah nije unutar svijeta, niti je van svijeta. Da Allah sačuvao tako govor. Međutim, ako upitaš da li Allah čuje, reći Allah čuje. Pa dobro, mi čujemo. Zašto ste negirali da se Allah Đelešanu uzdigao iznad arša, a niste negirali da se Allah, da Allah Đelešanu čuje? Da Allah Đelešanu ima život? Da Allah vidi? I mi imamo život, i mi čujemo, i mi vidimo. Međutim, je li to kao što Allah... Znači, kao Allahu život, kao što Allah vidi, kao što Allah čuje, ne. I znači, ovo je, znači, od najvećih šubhi džahmija i oni koji su islijedili u nekim stvarima ili koji su upali u neke stvari koje su, znači, upali same džahmije. Suprotno ovome jeste pravac koji se zovu mušebbihe. Znači, oni koji porede Allah tabaraka wa ta'ala sa njegovim stvorenjima. Pa kažu, Allah tabaraka wa ta'ala ima svojstva ista kao što imaju i, znači, ista kao što imaju i njegova stvorenja. Kaže Allahova ruka kao ruka stvorenja, Allahovo lice kao lice njegovih stvorenja, Allahovi sluh kao sluh njegovih stvorenja i tako dalje. I to je, znači, pravac ili sekta koja se zovu mušebbihe. Koje se zovu kako? Koje se zovu mušebbihe. Znači oni koji porede. Koji porede Allah tabarik wa ta'ala sa njegovim svojstvom. Sa njegovim stvorenjem. I treći pravac jeste pravac ehli sunnata. Treći pravac jeste pravac ehli sunnata ili džamata. A to je, znači da Allah tabarak wa ta'ala, da Allah tabarak wa ta'ala pripisujemo stvorenje, da pripisujemo svojstva onako kako je došlo u Kur'anu, sunnetu, bez ulaženja u kakvoću toga. I ovo je, znači, ova stvar, je Allah vam dao svako dobro, znači bitna da znate, također da je prenesete lahko drugim. Znači još jednom kažem, još jednom ponavljam, koja su tri pravca, znači, koliko imamo pravaca kada je u pitanju poimanja Allahovih svojstava? Tri. Prvi je koji? Džahmije. Koji su šta? Koji negiraju sva svojstva. Suprotno tome, mušabbije. Oni koji porede Allaha tabarak wa ta'ala. I mišljenje ahli sunnata ili džamata je koja? Opisivanje Allaha Đelešanu onako kako opisuje sebe i kako ga je opisao poslanik sallallahu alejhi ve sellem bez ulaženja u kakvoću toga. Znači ovdje je pisac, tamo sam Allah Đelešanu usmjeluje, spomenuo samo wala šeja mithlahu, ništa nije slično njemu. Međutim, imam Tahavi od imama ehli sunnata vel džemata u poimanju Allahovi tabaraki wa ta'ala svoj stava
poimanju Allahu tebareke ve teala svojstava. I to je došlo u drugim mjestima, znači tehavijske akide, gdje se govori jasnije nego što je spomenuto ovdje. Pa je tako došlo u govor imama Tahavija da kaže: وَكُلُّ مَا جَاءَ فِي ذَلِكَ مِنَ الْحَدِيثِ الصَّحِيحِ عَنِ الرَّسُولِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ فَهُوَ كَمَا قَالَ وَمَعْنَاهُ عَلَى مَا أَرَادَ. I sve što je došlo u vjerodostojnom sunnetu od Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ono je onako kako je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, a značenje je onako kako Allah želi. Značenje onako, ono je kako je došlo, ono je kako je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, a značenje onako kako Allah hoće. Kaže: "Wala nadkhulu fi zalika muta'awwilin bi ara'ina wala mutawahhimin bi ahwa'ina." I kaže: "Ne ulazimo u to." Znači da to tumačimo sa našim mišljenjima, niti sa našim strastima, niti sa našim strastima, onako kako je došlo u sunnatu poslanika sallallahu, u sunnatu poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Zatim također došlo u govoru imama, Tahavija, i ovo je zaista, znači, kratak i precizan govor, a to je da kaže: وَمَنْ لَمْ يَتَوَقَّ النَّفْيَ وَالتَّشْبِيهِ زَلْ. Ako se ne bude sačuvao negiranja, ako se ne bude sačuvao negiranja i poređenja, otići će u zabludu. Obratite pažnju na ovaj govor. وَمَنْ لَمْ يَتَوَقَّ النَّفْيَ وَالتَّشْبِيهِ زَلْ. Ona koji se ne bude sačuvao od negiranja i poređenja, otići će u zabludu. Što znači negiranja? Negiranja Allahu i svojstva. Ko se ne sačuva od onoga, od pravca kojim su krenule džehmije, a to je negiranje Allahu i tabarike wa ta'ala svojstava, znači otići će u zabludu. I ko se ne bude čuvao poređenja, također će otići u zabludu. Jer jedna i druga stvar su slične, da kažemo iste. Znači bilo da porediš Allaha tabarike wa ta'ala sa njegovim stvorenjima, ili da negiraš to, znači to su dvije krajnosti. Znači to su dvije krajnosti. U jedan su otišle mušabbihe, a u drugi su otišle ko? Drugi su otišle džahmije. I zato je ovo značenje došlo u govoru Selefa. Zato ovo što je spomenuo šejh je došlo u govoru Selefa. Ovo napominjem, ovo sada nije spomenuo imam Tahavi, međutim spomenut će kasnije. I zato je došlo u govoru Nu'aym ibn Hammada. Znači ovaj govor možete zabilježiti. Znači jer jedan od Selefa. Znači od Nu'aym ibn Hammada je došlo ovaj alim je umro 229. godine po hijri. Znači došlo je u govoru Nu'aym ibn Hammada da je rekao: men šabbah Allah bi khalqihi faqad kafar. Ko bude poredio Allaha tabarak wa ta'ala sa njegovim stvarenjima, otići će u kufr. Otići će u kufr. Wa man jahada ma wasafa bihi nafsahu faqad kafar. I ko zanijeće ono sa čim je opisao sebe, također će otići u nevjerstvo. Također će otići u nevjerstvo. Man šabbah Allah bi khalqihi faqad kafar. Wa man jahada ma wasafa bihi nafsahu faqad kafar. Ako poredi Allaha sa njegovim stvorenjima, otići će u kufr. Ako porekne ono sa čim je Allah opisao sebe, također će otići u kufr, otići će u nevjerstvo. Da nas Allah tabaraka wa ta'ala od toga, sačuva. I također što je došlo u govor imama Tahavija, međutim na drugom mjestu u poslanci, jeste da kaže: Wallahu yagdabu wa yarda laka ahadin min al-wara. Allah se srdi i zadovoljan je, ali ne kao njegova stvorenja. Pa ovdje kao primjer spomenuo svojstvo gadaba i rida. Svojstvo srđbe i zadovoljstva. Ali kaže ne kao njegova, ali ne kao njegova stvorenja. Znači Allah se srdi, međutim ne kao što se ljudi srdi. Zato Allah dželešanu na više mjesta u Kur'anu kaže: "Wa gadiba Allahu alejhim." Allah se nasrdio na njih. I isto tako kaže radijallahu anhu wa radu an. Allah je sa njima zadovoljan i oni su sa Allahom zadovoljni. Međutim, je li Allahova srđba kao što je srđba čovjeka? Ne. Je li Allahova zadovoljstvo kao što je zadovoljstvo čovjeka? Ne. I zato je došlo, međutim, pravce kao što su džahmije, znači negiraju, znači svojstvo srđbe i svojstvo zadovoljstva. Ili ga tumače na drugačiji način. Pa tako kod Ešare i Maturidija, znači je gada bi rida, nije gada bi rida. Znači nije srđba, nego je srđba, da kažemo, kažnjavanje ili namjera kažnjavanja ili namjera osvete i tako dalje. Dok je zadovoljstvo, nagrađivanje ili namjera nagrađivanje i tako dalje. Znači to je neispravno. Znači ispravno da kažemo Allah se srdi onako kako njemu dolikuje. Allah je
zadovoljan onako kako njemu dolikuje i tako dalje. I zato ovdje spominjanje od strane imama Tahavija ova dva svojstva, znači koji su negirali Ešari i Maturidije, je od najvećih dokaza, znači akide ehli sunnata, znači da imam Tahavija bio na akide ehli sunnata ili džamata, akide prvih generacija. Znači a to je da spominje ova dva svojstva, spominje kao primjere. Kaže, la ke ahadin min al-vara. Znači ne kao neki, ne kao njegova stvorenja. Znači srdi se i zadovoljan i srdi se i ljuti se i zadovoljan, ali ne kao njegova, ali ne kao njegova stvorenja. Znači kao što smo rekli na početku, sve ovo tumačenje, znači početka, i smo rekli da Allah tabarak wa ta'ala opisao onako kako došlo u Koran, kako došlo u sunnetu Allahog Resula sallallahu alaihi wa sallam, bez da ulazimo kako ću to kažu. I ovdje, na kraju ovoga, jeli, današnjeg jutrošnjeg predavanja, želim da spomenem stvar. Znači, draga braćo, to je da je ovo pitanje koje je vezano za akidu, vezano za temhid, jedno od najvažnijih, najbitnijih pitanja koje je vezano za akidu. I da kažem, oni koji su zalutali, oni koji kažu da Allah tabarak wa ta'ala svugdje da Allah tabarak wa ta'ala svugdje i u svemu i u svačemu, kao što to kažu sledbenici Ibn Arabija i drugi, pa kažu Allah tabarak wa ta'ala je i u svinji, a'udhu billah, i u izmetu, znači u svemu. Znači kažu to je zato što su, da kažemo, zalutali ovom poglavlju. Zato što su zalutali u ovom poglavlju. Poglavlje sma o sifat. I zato ono što je zadaća muslimana, znači naspram Allahovi tabarak wa ta'ala imena i svojstava, jeste da Allaha tabarak wa ta'ala upoznajemo kroz njegova lijepa imena i svojstva. Ne da raspravimo njegove lijepe imenima i svojstva. Nego znači da o tome razmišljam, da kažem, u smislu da nas to posjeće na činjenje dobra i odračanje od lošeg. Pa kažem, Allah jagdab, Allah se srdi, da se čuvamo dijela koje vode ka Allahu tabarak wa ta'ala srđbe. Allah je zadovoljan. Da idemo ka dijelima u kojima Allahu tabarak wa ta'ala zadovoljstvo. Da se klonimo onoga što je njegova srđba. Da idemo ono gdje Allahu tabarak wa ta'ala zadovoljstvo. Znači to je ono na čemu su bile prve generacije. Međutim, kad su počeli ljudi da raspravljaju, da negiraju, da to, znači počeli su da ostavljaju vjeru da Allah tabarak wa ta'ala, da Allah tabarak wa ta'ala srđba. I zato još jednom kažem, znači da je poimanje ovi stvari, znači zato što će neki reći, dobro, znači ne moji govoriti o ovome, dijeliš umet. Znači ima oni koji kažu, znači, pa se neki smijavaju i kaže, hoćemo li raspraviti, je li Allah gore, je li Allah dole, je li, znači bitno je kaže da umet jedan, da umet, kako ćeš ujediniti umet? Jedni kažu Allah iznad arša, ko što je došlo u hadisu, drugi kažu Allah u svemu. Jedni kažu Allah iznad arša, drugi kažu ako kažeš Allah iznad arša, otišao si u kufr, otišao si u nevjerstvo. Ko što je slučaj neki pravac, koji kažu ako pokažeš ko što je došlo u hadisu da Allah gore, kaže otišao si u kufr, otišao si u nevjerstvo. Zašto? Zato što si Allah odredio mjesto. Ako Allah odrediš mjesto, onda si ga ograničio. Da Allah tabarak wa ta'ala sačuva. Allah tabarak wa ta'ala od toga sačuva. I zato kažem, ovo poznavanje ove stvari, koje je vezano za akidu, je od najbitnijih stvari kada je u pitanju, znači kada je u pitanju akida, kada je u pitanju vjerovanje. I zato ćete vidjeti da je veliki broj selefa pisao zasebna djela u kojima je spominio samo hadise i predaje koji su vezani za sifate, za svojstva Allaha tabaraka wa ta'ala. Pa tako Ibn Huzeyme, znači poznati muhaddis, pisat sahiha, napisao djelo, čitao. Znači koje je nazvao Kitabu Tevhidu wa ifbatu sifati Rabb, knjiga Tevhida i potvrđivanje Allaha tabaraka wa ta'ala svojstva. I spomenuo hadise u kojima se govori Allaha tabaraka, kojima se spominje Allaha tabaraka wa ta'ala svojstva. Pa su neki filozofi, mutekellimi, pravci, posle toga ovu knjigu nazvali, rekli su nije Kitabu Tevhid, nego Kitabu Širk. To je knjiga Širk. Allah tabarak wa ta'ala sačuva. I zato kažem, znači, veliki broj selefa, još jedno napomnije, veliki broj selefa je pisao zasebna djela u kojima je govorio i u kojima je spominio šta? Znači, samo svojstva Allah tabarak wa ta'ala. Još jednom kažem, i sad i završavam, da je od najbitnijih poglavlja koji su vezani za akidu, za islamsko vjerovanje. Molim Allah tabaraka wa ta'ala da nas učini od onih sa kojima on subhanahu wa ta'ala zadovoljan. Sallallahu ala Muhammedin wa alihi wa sahbihi wa sallam wa sallam taslima kathira. Ni ana salafi ala kitab wa sunnah wa ala manhaj salaf al-salih.